Ako oni procene da bi se kod Brčkog mogao postići nekakav vojnički uspeh i slomiti otpor srpskih branilaca, koji budno patroliraju i usmatraju neprijateljske položaje, daće mig svojim štićenicima i povesti borbu do posljednjeg muslimana. Ovde na položaju, samo nekoliko stotina metara od muslimana, dok čekamo da nas naši domaćini počaste kafom, razgovaramo o ratu i miru, o sudbini srpskog borca i sudbini naroda. S nama je major Gavrilović, Blagoje Gavrilović, prezimenjak onog čuvenog majora iz čuvene bitke za Beograd. Jeste li, majore, razmišljali o sličnosti vaših sudbina? Znate šta, da bilo je tih trenutaka kad sam razmišljao i sjetio sam se tih dana i čitao sam iz knjiga i mislim da ja nikad ne mogu da nasledim i da ponovim sve to što je pokojni major Gavrilović činio za Beograda. Ja se nadam i narod će valjda reći svoje da sam ja mnogo radio za Usenbiriju i Posavnu i Majevicu i mislim da sam obezbedio koliko toliko miran život našoj srpskoj djeci i svima nama. Vi ste komandant druge Semberske brigade. Vaši borci ovaj položaj drže, koliko ja znam, od početka skoro rata. Da. Nisu se pomerali ni santimetre. Pa mi smo, druga Semberska brigada je od prvog dana ušla u Brčko i tu se nalazi. Mi smo brigada koja još uvijek nije izgubila ni jednog milimetra. I nadam se da nećemo dozvoliti neprijatelju da nam pomjeri bilo koje linije. Gdje god se nalazi druga Semberska brigada, neće to uspjeti. Jer mi smo brigada koja dosta dobro drži odbranu, toliko smo jaka i organizovana brigada da nam ne prijatelj stvarno ne može ništa da uradi. Mi mu nećemo dozvoliti da uradi na Posavni ono što je zamislio. Posavna i Brčko je srpsko i tako će ostati. I na kraju pitanje za gradonačelnika Brčkog, gospodina Miodraga Pejića. Brčko je i poznat bio i prije rata industrijski centar. Tu ima nekoliko jakih fabrika, luka i tako dalje. Vi ste tu prirodnu aktivnost i u ovim uslovima blokade, sankcija i svega ostalog razvijali. Da li se sada ovo što se dešava negativno odrazilo na tu prirodnu aktivnost? Pa u svakom slučaju, ne samo ovo posljednje vrijeme, vidite, kompletna brčanska priroda radi kao privreda u ratnim uslovima. Međutim, Brčko nije poznato samo po luci. Brčko je jedan izuzetan privredni, ima u sebi jedan izuzetan privredni potencijal, počevši od tvornice, odnosno fabrike akumulatora Tesla, jedine u Republici Srpskoj, bivšoj Bosni i Hercegovini, vrlo značajna je na jugoslovenskom prostoru, fabrika ulja, Bimal i tako dalje, jedina industrija ili najveća industrija mesa, Bimex i tako dalje i tako dalje, da ne govorim, da ne zamaram sa ostalim potencijalima. Svi ti potencijali naši privredni su živi, oni rade shodno ratnim uslovima normalno, međutim, ni ove posljednje prijetnje nisu spriječile da se te osnovne životne aktivnosti i privredne aktivnosti odvijaju. Kod nas je sve apsolutno normalno, održavamo i kulturne manifestacije, sportska takmičenja i sve ostalo. Mislim da je to u genima srpskog naroda, jednostavno i kad je najteže i kad se sve te mračne sile, da ne kažem, i svjetskih moćnika nadveli nad ovim prostorom, Srbi odgovaraju na svoj dostojanstven način. I kakva je vaša završna prognoza, da kažem? Brčko ostaje srpsko i tu nema nikakvih dilema, 100%.